Ministar rudarstva i energetike u vladi Srbije Petar Škundrić posetio je fabriku cementa Holcim Srbije u Popovcu. Generalni direktor Gustavo Navarro Škundrić je upoznao sa funkcionisanjem, detaljima poslovanja, procesom proizvodnje i standardima bezbednosti koje ova kompanija strogo poštuje, kao i planovima za naredni period. Po obilasku fabrike, resorni ministar je istakao da su organizacija posla i mere zaštite na radu na izvanrednom nivou uz izuzetno visoke ekološke standarde. Dobili smo dovoljno informacija o kvalitetu proizvoda, o količinama koje su značajne i sa stanovišta cele multinacionalne kompanije. Učešće Holcim Srbija je preko 0,66% u ukupnoj produkciji. Mislim da i kompanija i mi možemo biti zadovoljni sa ostvarivanjem profitne stope, mislim da je ona nadprosečna, što govori da su ovde uslovi za rad sasvim dobri. Kompanija Holcim uredno i na visokom nivou ispunjava obaveze prema državi, ocenjuje Škundrić. Dobili smo uveravanja da u ovim uslovima finansijske i ekonomske krize neće biti redukcije ni programa, niti smanjivanja broja zaposlenih, a da čim se steknu uslovi da će se realizovati nastavak ulaganja u cilju udvostručenja proizvodnih kapaciteta. Ovom prilikom Škundrić je istakao da će investicioni ciklus u infrastrukturi i energetici kao mera vlade omogućiti proizvođačima cementa bolji plasman proizvoda u narednih 7-8 godina. Dijalog sa ministrom energetike, generalni direktor Holcima, ocenio je kao konstruktivan, izražavajući zadovoljstvo zbog podrške nadležnog ministarstva lokalnoj industriji. Because of the economic situation, we have stopped an expansion project. Zbog čitave ekonomske situacije, naš projekat proširenja kapaciteta je privremeno zaustavljen. But that is not affecting our current production levels and our ability to supply the current needs of the market. Ali to ne utiče na naše proizvodne kapacitete niti na našu sposobnost da zadovoljimo potrebe tržišta. Zaključujući da će baš kao i sve krize i ova kriza proći. And as all crises, crises come and go, so this crisis will be gone at some time. And then plans will continue as usual. Kao što je to slučaj kod svih kriza, i ova kriza je došla i proći će, a kada kriza bude prošla, nastavit ćemo sa planovima onako kako su i bili započeti. Poseta ministra je dokaz da je srpska vlada prepoznala težnju Holcima da postavi i poštuje najviše standarde, nudi inovativno rešenje i nove tehnologije, uvodeći dobru praksu na domaće tržište. Holcim će i dalje biti pouzdan partner ministarstva i vlade u nameri da doprinese razvoju ekonomije u Srbiji, izjavio je ovim povodom generalni direktor kompanije Holcim Srbija.